Jedna trudnica iz Vranja zadobila je lakše telesne povrede kada je u vreme iznenadnog jakog vetra na nju pao zvučnik restorana pre početka proslava mature u lokalnom restoranu. Trudnica je sedela u bašti u sklopu tog objekta kafića, saopšteno iz Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju. Sve se dogodilo u vreme ulaska maturanata u svečanu salu restorana u Vranju. Trudnica je tom prilikom zadobila lake telesne povrede. Iz tužilaštva je naloženo da se prikupe potrebna obaveštenja i nakon toga obavi naknadna konsultacija sa tužilaštvom. U Vranju je u sredu predveče odjednom počeo da duva olujni vetar koji je naneo štetu manjih razmera na objektima. Dve Surduličanke uhapšene su pod sumnjom da su jednu prodavnicu u tom mestu koje su bile zaposlene oštetile za oko 4,5 miliona dinara ili oko 38,5 hiljada evra, saopšteno iz MUP-a. Jedna je 1979. godine, druga 1985. godine. Sumnja se da su one u periodu od 22. januara do 9. juna 2023. godine uzimali iz te radnje novac i robu koju nisu platile i tako sebi pribavile imovinsku korist, a radnju oštetile u ukupnom iznosu od 4.524.781,57 dinara, piše u saopštenju MUP-a. Posle hapšenja određeno im je zadržavanje do 48 sati i one će uz krivičnu prijavu biti privedene nadležnom tužilaštvu. Uhapšene su, dodaje se, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivično delo pronevera u obavljanju privredne delatnosti. Hapšenje su izveli pripadnici odeljenja za borbu protiv korupcije UKP-a MUP-a u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu. Tradicionalna manifestacija Dečiji dani koja se organizuje u čast dece i budućih predškolaca biće održana tokom utorka i srede 11. i 12. juna. Prvog dana manifestacije od 17 do 19 časova na gradskom šetalištu je ulica Dečije radosti, na kojoj će deca, roditelji i vaspitači imati zajedničke igre. Tokom ulice Dečije radosti biće postavljeni sportski, likovni, muzički i karaoke punktovi. U sredu u 19 časova je zakazan defile i nastup budućih prvaka pod nazivom Predškolcima u čast. U defileu će učestvovati deca pripremnih predškolskih programa svih vrtića, uključujući i decu iz seoskih sredina. Kolona predškolaca će krenuti od šetališta do gradskog stadiona, gde će se po dolasku predstaviti igrom i pesmom i pozdraviti svoje drugove i roditelje. Organizator manifestacije je predškolska ustanova Naše dete u Vranju. Povodom 9. juna Međunarodnog dana arhiva, sutra će u Galeriji Narodnog muzeja biti otvorena izložba Različitost povezuje. Postavku su pripremili istorijski arhivi iz Niša, Leskovca, Prokuplja, Pirota i Zaječara. Otvaranje je zakazano za 13 sati. Tokom nedelje 9. juna od 19 časova će u Vranjskom pozorištu za naše najmlađe sugrađane biti prikazana dečija predstava Crvenka po režiji Bojana Jovanovića. Predstava Snegovi u nama, rađena po delima Čehova, u izvođenju najstarije grupe polaznika škole glume pod mentorstvom Milene Stošić, biće prikazana u ponedeljak 10. juna na omladinskoj sceni od 20 časova. Vreme sutra. Pretežno sunčano i toplo u slab vetar promenljivog smera. Najniža temperatura od 14 do 20 stepeni, a najviša od 30 do 33 stepena.